1000 dana rata u Ukrajini i 1000 dana novih pretnji po svetski mir. Najnovije, međutim, nisu ni malo naivne jer se lestvica sukoba značajno podigla nakon odluke odlazećeg američkog predsjednika Josefa Bajdena da dozvoli upotrebu američkih raketa dalekog dometa u napadima na rusku teritoriju. I nije prošlo ni 48 sati, ispaljene su prve rakete, a odgovor Rusije je promjena strategije za upotrebu nuklearnog oružja. I tako, umjesto iščekivanja mira, iščekuje se novi, opasni odgovor. Ukrajinska vojska ispalila prve američke rakete na rusku teritoriju. Putin odobrio novi protokol za upotrebu nuklearnog oružja. Gde je pozicija Srbije u svetskim odnosima, ali i sukobima? Za sve tim i govori američki diplomata Filip Riker. Ko je prva žena sa Zapadnog Balkana koja će biti na poziciji zamenika generalnog sekretara NATO-a? Rat, odnosno invazija Rusije na Ukrajinu, za koju je makar Moskva verovala da će se brzo završiti, dočekala je hiljaditi dan. I baš danas ukrajinska vojska je ispalila prve američke rakete dugog dometa na rusku teritoriju. I baš danas je Vladimir Putin odobrio promjenu nuklearne strategije i najavio da bi Rusija mogla da razmotri upotrebu nuklearnog oružja u slučaju da je izložena raketnim napadima na njenu teritoriju uz podršku nuklearne sile. Teško je čitati buduće korake i jedne zaraćene strane, ali da evo pokušamo da sagledamo sve moguće korake. Večeras razgovaram sa Vladom Vurušićem, kolegom iz Zagrebačkog jutarnjeg lista. Dobroveče, gospodine. I hvala vam što govorite za Insider televiziju. Dobar večer vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Veliki pozdrav. U toku noći ispaljene su američke rakete sa ukrajinske na rusku teritoriju. Dobili smo informacije da je gađano skladište oružja i da je sada rat nekako krenuo drugim tokom. Je li ima nekih jasnih naznaka koliko daleko će ukrajinska vojska ići nakon Bajdenove odluke? Pa tu je sad sigurno da se nalazimo u jednoj možda prelomnici, možda nije prelomnica, ali u svakom slučaju kulminacija rata. Naime, nije stvar samo u odobrenju koje je izdao odlazeći američki predsjednik Joe Biden o upotrebi projektila za dalekometnih projektila koje Ukrajinci mogu koristiti duboko u ruskoj teritoriji. Podsjetimo se da je nedavno taj rat i ta agresija Rusije na Ukrajinu postalo i međunarodni rat. Naime, u njega se uključila i Sjeverna Koreja, ne samo oružjem koje daje Rusiji, nego i svojom vojskom koja je već sudjelovala u ratnim operacijama. Tako da dolazi stvarno do jedne eskalacije sukoba, on se širi i to u trenutku kad je evidentno da su obje strane, i ukrajinska i ruska, u, kako bi rekao, nekoj, ne, naravno, defanzivi, ali se osjeća jedna iscrpljenost. Iscrpljenost ovim dugogodišnjim, sad već još malo pa trogodišnjim ratom. Evropa je također prilično umorna, traže se izlazi, pogotovo sad kada je na vlast u Ameriku došao Donald Trump, koji je prilično nepredvidiv i znamo kakve su njegove izjave oko tog rata. Ukrajina ima velikih problema, prilično je razorena i vidimo da je Rusija razara još dalje, pogotovo razoreni su mnogi njeni infrastrukturni objekti sad pred zimu, a znamo da su tamo zime puno, puno hladnije i gore nego na ovim našim prostorima. A Putin želi završiti rat, kako je on sam rekao, tokom 25. godine, ne samo zato što to sad naravno već predugo traje i Rusija ima velike ljudske gubitke, nego zbog toga što mnogi ekonomisti, pa i mnogi ruski ekonomisti, čak i oni režimski, predviđaju
prilične ekonomske probleme koje bi Rusi mogli zahvatiti 2025. pogotovo u drugoj polovici, s obzirom da se ne zaustavlja inflacija i ne vidi se mogućnost zaustavljanja inflacije, sankcije bi trebale doći na naplatu, a vidimo osim ratne industrije koja bilježi pad i zbog rast, pardon, i zbog nje Rusija ima rast BDP-a, sve druge grane, pa i ono što je možda najzabrinjavajuće za rusku javnost, pad proizvodnje u poljoprivredi. Tako sad, da se vratimo situacija... na ono što se dešava na samom vojnom polju. Dakle, američke rakete imaju domet do 300 km. Dakle, da, na meti su uglavnom pogranične oblasti. Da li korišćenje ovakvih raketa može realno da promeni odnos snaga na frontu i može li Putina da sedne za pregovarački sto? Pa ovako, dakle, postoje ti Atamaksi imaju dome 300 km i 500. Trenutno isporučeno je Ukrajini ovi do 300 dometa, do 300 km, s tim da navodno postoji neki limit, jel? Dakle, da su Amerikanci zatražili od Ukrajinaca da se ne gađaju Moskva i Sankt Peterburg, ali u dometu su prema obavještajnim podacima NATO-a skoro 200, preko 250, tu negdje oko 250 ruskih vojnih ciljeva na području, evropskom području Rusije, dakle uz granicu sa Ukrajinom. U tih se smatraju aerodromi, baze, skladišta i rafinerije. Međutim, s obzirom da su Amerikanci prilično odugovlačili sa ovom odlukom nekoliko mjeseci i došla je tek sada kad su se sjevernokorejski vojnici izravno uključili u borbe, Većina aerodroma, odnosno aviona, bombardera, je izmješteno izvan granice do kojeg mogu dosegnuti ti projektili. Pomaknuti su također i lansirne rampe za ruske dalekometne projektile, kao i za rusku protuzračnu obranu. Tako da je situacija, ono što u Ukrajini kažu, dakle, odluka američkog predsjednika je zakasnila da bi ona nešto suštinski u ovom trenutku mogla promijeniti. Situacija je slična kao i sa prije godinu dana sa avionima F-16 koji sad pomalo stižu u Ukrajinu, ali je bilo odmah jasno da bez obzira na to što su to jako dobri avioni, zapravo oni ne mogu donijeti preokret na frontu, nego zapravo mogu samo pomoć Ukrajincima da održavaju situaciju, kao što će se dogoditi i što se događa vjerojatno sa ovim dalekometnim projektilima koje će Ukrajinci sigurno koristiti, a osim toga tih projektila u vlasništvu, ili onoliko koliko su dobili Ukrajinci, tih projektila nema baš toliko puno da bi mogli, kažem, donijeti neku suštinsku prevagu, odnosno promjenu, ali u svakom slučaju pomoći će Ukrajincima da, ako ništa drugo, stabiliziraju front na nekim mjestima gdje trenutno ne stoje baš najbolje. Ja vas samo kratko, za kraj, ruski šef diplomatije Sergej Lavrov danas je rekao da raketiranje znači da Zapad želi eskalaciju i pozvao je zapadne lidere da dobro pročitaju ažuriranu strategiju o upotrebi nuklearnog oružja. Moskva je više puta postavljala crvene linije, jel može više iko da predvidi dokle će ići sam Putin? Pa to ste dobro rekli, teško se može predvidjeti. Politika Putina odavno je iracionalna.
Ali podsjetimo se zapravo da već od prvih dana rata, kad je postalo jasno da se neće ostvariti ona ruska želja, jel, pod navodnicima, da cijeli rat završi za 3-4 dana i da Ukrajina kapitulira, Putin zapravo prijeti nuklearnim oružjem. I Putin, kad kažem Putin, onda mislim općenito na tu njegovu ratno-huškačku propagandu. Dakle, plin i nafta s kojima je Putin na početku rata mislio da ima adut u odnosima sa Evropom, to se brzo taj adut istrošio, Evropa se okrenula drugim izvorima nafte i plina i sada je Putinu zapravo preostalo samo to jedno. Ostalo je da, kako bi rekao, sije strah sa nuklearnim naoružanjem, odnosno mogućnošću nuklearnog rata. Promijenio je tu doktrinu nuklearnu koja ima neke, ajmo reći tako, zabrinjavajuće stavke, poput te da ako Rusija bude napadnuta i konvencionalnim naoružanjem, Rusija ima pravo iskoristiti nuklearno oružje. Ako druga zemlja koja nema nuklearno oružje, ali uz pomoć nuklearne sile napadne Rusiju, ima pravo iskoristiti nuklearno, upotrebiti nuklearno oružje, pa i preventivno. Međutim, mislim da Zapad ili NATO u ovom trenutku sigurno ne razmišlja i nema u planu, dakle to je potpuno iracionalno razmišljanje, da bi pokušali nuklearnim oružjem napast Rusiju, a konačno u nuklearno oružje nema puno zemalja u Europi, samo dvije zemlje i Sjedinjene Države imaju nuklearno oružje. Tako da da se to, nadamo da će ostati držimo, na pretnjama. Ako se i Rus i Zapad drže, do nuklearnog rata ne bi trebalo doći. Međutim, Putinu, kažem, preostaje taj jedan adut da pokuša izazvati strah kod Evropljana, da pritisnu svoje vlade, kod Evropljana mislim na članice NATO-a i Evropske unije, da pritisnu svoje vlade, da uspore i da zbog straha od mogućeg nuklearnog rata na neki način, ajmo reći, prepuste Ukrajinu Putinu. Vidimo da su skandinavske zemlje već svojim stanovnicima daju nekakve upute, jod se dijeli i tako dalje. Dakle, neka priprema je, ali naravno da se pripremati treba, ali mislim da i uz svu neracionalnu politiku koju vodi Putin, on ipak mora znati da nije samo Rusija ta koja ima nuklearno oružje, nego i druge zemlje, i korištenje nuklearnog oružja od jedne strane obavezno će izazvati odgovor sa druge strane, jer je nemoguće da samo jedna strana upotrebi nuklearno oružje. Dakle, vi kad ispalite projektil na nekoga, on ipak leti određeno vrijeme, do tada sateliti sve signaliziraju i druga strana ih šalje. Mnogo vam hvala na razgovoru. Evo, bliži nam se, odnosno otkucava vam sat onako dosta brzo. Hvala vam što ste na ovu jako ozbiljnu temu govorili za Insider televiziju. Hvala vama i srdačan pozdrav. Za Sveti Mije govorio novinar Jutarnjeg lista Vlado Vurašić. A 1000 dana rata u Ukrajini glavna je tema i u srcu Evropske unije. Plavo-žuta boja ukrajinske zastave prikazana je na sedištima Evropske komisije, Evropskog saveta i Evropskog parlamenta. Na posebnoj sednici parlamenta video porukom obratio se i predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski, koji je pozvao na pošteno i pravedno okončanje rata u Ukrajini. Putin sam neće stati, kaže Zelenski. Zajedno smo mnogo toga postigli, ali ne smemo da se plašimo da preduzmemo još više. Putin je doveo 11.000 severnokorejskih trupa na granicu Ukrajine, a može da ih bude i 100.000. Dok pojedini evropski lideri razmišljaju o izborima i sporednim problemima, Putin je fokusiran da pobedi u ratu.
Putin se neće sam zaustaviti. Što više vremena prolazi, situacija će biti teža. Rusiju treba jače pritisnuti, jer je jasno da bez jakih motiva neće učestvovati u ozbiljnim pregovorima. Iz Brisela, uprkos nejedinstvu zemalja članica oko nekih strateških poteza, oni na rukovodećim pozicijama pružaju punu podršku Ukrajini i poručuju da su uz nju do pobede. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen poručuje da će Evropska unija biti uz Ukrajinu dokle god to bilo potrebno. Užasi svakog rata teško mogu da se opišu brojkama i statistikom, ali evo nekih od najznačajnijih od početka rata 24. februara 2022. Posmatračka misija Ujedinjenih nacija za ljudska prava u Ukrajini je saopštila da je ubijeno 11.743 civila i ranjeno njih 24.614. Zvaničnici UN-a kažu da je ubijenih i ranjenih mnogo više, ali da nema zvaničnih potvrda iz područja koja kontrolišu Rusi. Kijev saopštava da je do 14. novembra ove godine ubijeno 589 dece u Ukrajini. Ujedinjene nacije procenjuju da je od početka invazije Ukrajinu napustilo 6 miliona stanovnika, a da je 4 miliona ljudi interno raseljeno. Rusija je zauzela gotovo petinu teritorije Ukrajine, što je područje veličine Grčke. Pre skoro godinu dana međunarodne organizacije su saopštile da je direktna ratna šteta u Ukrajini 152 milijarde dolara. Evropska unija do sada je izdvojila više od 124 milijarde evra na humanitarnu, vojnu i svaku drugu pomoć Kijevu. Ujedinjene nacije nemaju podatke o gubicima ukrajinske i ruske vojske. Amerika saopštava da je za skoro tri godine rata ubijeno 57.500 ukrajinskih vojnika i ranjeno njih oko 250.000. Nada su na ruskoj strani gubici mnogo veći, 115.000 ubijenih i pola miliona ranjenih vojnika. I dok se danas govori o 1000 dana rata u Ukrajini, zaboravlja se da je konflikt dve bivše sovjetske republike počeo mnogo ranije, još pre deceniju, posle Evromajdana, aneksije Krima i građanskog rata u Donbasu. O kompleksnosti tog sukoba i ko može da ga okonča, Kijev, Moskva ili možda Vašington, što po povratku u Belu kuću obećava Donald Trump, razgovarali smo sa američkim diplomatom Filipom Rikerom. It was Putin who started this war. He attacked Ukraine full scale. Frankly, he began it in 2000. Putin je bio taj koji je započeo ovaj rat. 2022. se desila invazija, ali iskreno, rat je počeo te 2014. posle prve invazije i nezakonite aneksije Krima i Donbasa. Dakle, taj rat već dugo traje. Vladimir Putin je započeo rat pre 2,5 godine da bi eliminisao nezavisnost Ukrajine, ali na njegovo iznenađenje i iskreno na iznenađenje sveta, Ukrajina je uzvratila, braneći se. I to uz podršku drugih zemalja koje su verovale da Kijev ima pravo da se brani od ilegalne invazije. Dakle, Putin bi mogao da zaustavi ovaj rat u bilo kom trenutku. Za 24 sata mogao bi da zaustavi rat i sedne za pregovarački sto da razgovara o otvorenim pitanjima. To je ono što je diplomatija. Sa druge strane, ako Ukrajina prestane da se brani, ona će prestati da postoji. Zato se nadam da će biti prilike za mir. Čuli smo predsjednika Zelenskog kako govori o tome. Čuli smo kako je novoizabrani predsjednik Donald Trump rekao da bi voleo da se ovaj rat brzo završi. To bi bilo najbolje, iskreno, za obe zemlje. Rusija je u ovom ratu izgubila ogroman broj vojnika i civila. Ovo bi trebalo da se završi. Ako dođe do primirja, onda nastaje ono što nazivamo zamrznutim konfliktom. Kako će to uticati na evropsku bezbednost? Pa, postoji veliki broj zamrznutih sukoba koji su ostali u Evropi. Možete pogledati okolo. Jedan od njih je između Srbije i Kosova. Doduše, veoma su različite razmere tog konflikta od rata koji je Putin pokrenuo protiv Ukrajine. Tako da mislim da se sa tim problemom treba nositi diplomatskim putem, a Sjedinjene Države su tradicionalno doprinosile tome. Međutim, fokus nove Trumpove administracije, kako je isticano u kampanji, jeste Amerika na prvom mestu. Šta je u najboljem interesu Sjedinjenih Država u smislu naše ekonomije, u smislu naše sopstvene bezbednosti, u smislu naših trupa u inostranstvu? Dakle, morat ćemo da vidimo kako će se ovo razvijati. Međutim, mislim da kada je u pitanju rat u Ukrajini, ono što bi trebalo da vidimo jeste kraj ovog konflikta iz kojeg bi Ukrajina izašla kao nezavisna i suverena zemlja.
Ukrajina će sigurno biti važno pitanje za novu američku administraciju. A koliko pažnje će Vašington posvetiti Zapadnom Balkanu? Ljudi iz regiona me često pitaju, šta će povratak Trumpa značiti za nas? A ja stalno govorim, možda bi trebalo da razmislite šta će to značiti za Ameriku. Šta ćete učiniti da nam pokažete da je važno ovo što se ovdje dešava? Sjedinjene Države su podržavale region, bili su dobar prijatelj svim zemljama regiona i pokušale da pomognu regionu da se integriše u NATO i Evropsku uniju. Sjedinjene Države su pružile Evropi period stabilnosti, bezbednosti i prosperiteta bez presedana, nepoznat u istoriji. I region Zapadnog Balkana je posljednjih 80 godina napredovao, ljudi bolje žive. Znači, bilo je uspeha i ovdje, ali će države Zapadnog Balkana morati same da naprave plan kako da se razvijaju i idu dalje, da kažu koji su im ciljevi, a Sjedinjene Države će biti tu da pomognu. Postoji mnogo prioriteta u geopolitici kojima se treba baviti. A Balkan bi sam možda mogao da pokuša da reši neke od dugogodišnjih problema. Rekli ste da Vašington podržava napore u regionu kada je reč o eurointegracijama i pitanju NATO-a. Srbija, međutim, nije u tim organizacijama, a s druge strane ima bliske odnose sa Kinom. Da li će to uticati na odnose Beograda i Vašingtona? Vidite, svaka zemlja treba da donosi suverene odluke. Svaki lider mora da odluči šta je najbolje za zemlju, i one na Balkanu ili bilo gde drugo. Predsjednik Trump je veoma jasno izrazio svoju zabrinutost tokom svoje prve administracije u vezi sa Kinom, kao i Bidenova administracija posle njega. U slučaju Srbije, mislim da je ona napravila velike iskorake na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, ali do toga još nije došlo. Srbija je evropska država. Beograd je jedan od velikih gradova Evrope, istorijski, kulturno i ekonomski. Što se tiče NATO-a, mislim da Srbija nije izrazila želju da postane članica. Očigledno, to je nešto što je otvoreno za diskusiju jedne suverene države koja bira svoj put. Tokom svog prvog mandata, predsjednik Trump je bio pokrovitelj takozvanog Vašingtonskog sporazuma između Beograda i Prištine. Da li očekujete da će Donald Trump i tokom svog drugog mandata pokloniti toliku pažnju u ovom pitanju? To ne možemo da znamo. Rešavanje problema je na samim državama, a Sjedinjene Države mogu da pomognu diplomatskim putem. Sa druge strane, ako se prisjetite kampanje novoizabranog predsjednika Trumpa, Balkan nije bio na listi prioriteta. Tako da ne mogu tačno da predvidim šta će biti prioriteti kada nova administracija stupi na dužnost u januaru. Ono što mogu da kažem, kada imate šansu, treba da je zgrabite. Ne treba da prolaze godine i generacije da biste napredovali u nekim stvarima. A generacije u bivšim sovjetskim državama žive u dilemama da li ići na istok ili na zapad. I nekako svaki izbori u tim zemljama pretvore se u referendumska izjašnjavanja, a onda uslede i protesti i neretko i neredi. Tako je i ovog puta bilo u Gruziji. Policija u Tbilisiju rano jutros je rasturila šatorski kamp koji su demonstranti postavili na glavnoj gradskoj ulici. Izbili su sukobi sa policijom, a uhapšeno je najmanje 10 osoba. Nestabilnost u Gruziji traje od objavljivanja rezultata parlamentarnih izbora, a opozicija traži nove izbore jer tvrde da se Rusija grubo mešala u ceo proces. I predsjednica države odbacuje zvanične rezultate i smatra da je Gruzija žrtva ruskog pritiska kako se ne bi pridružila Evropskoj uniji. A u nastavku u Sveti mi gledat ćete. Koja je prva žena sa Zapadnog Balkana koja će biti na poziciji zamenika generalnog sekretara NATO-a. Nastavljaju se protesti na Novom Zelandu. Podrška Maorima stiže sa svih strana. Sjedinjene Države možda nisu dobile prvu ženu na čelu Bele kuće, ali zato je jedna žena, i to sa naših prostora, je izabrana za jednu od najvažnijih funkcija u NATO-u. Generalni sekretar NATO-a Mark Rutte imenovao je Radmilu Šekerinsku iz Severne Makedonije za svog zamenika. Kako kaže, ona istinski veruje u NATO, zna koliko je potrebno da se radi da bi se zemlja pridružila alijansi i to šta znači biti
punopravna članica. Radmila Šekerinska bila je potpredsjednica vlade Severne Makedonije za evropske integracije i ministarka odbrane te zemlje, uključujući i vreme pre pridruživanja Severne Makedonije NATO u 2020. godine. Imenovanje 52-godišnje Šekerinske, koja je svojevremeno bila i prva žena lider jedne partije u toj zemlji, Socijaldemokratskog saveza Makedonije, dolazi u veoma osetljivom bezbednostnom pitanju u svetu. Predlog spornog zakona, pa haka u parlamentu, o čemu se pričalo širom sveta i na kraju protesti u Wellingtonu. Iako je malo verovatno da će zakon koji bi menjao uslove dogovora kada je stvorena država Novi Zeland biti usvojen, ne samo Maori, već i mnogi građani Wellingtona ogorčeni su da se ta tema uopšte otvorila. Desetine hiljada ljudi izašlo je na ulice glavnog grada Novog Zelanda sa dva motiva. Da kažu glasno ne zakonu koji bi preoblikovao osnivački ugovor države između Maora i Britanske krune, ali i da proslave ponovno oživljavanje domorodačkog jezika i identiteta koje je kolonizacija nekada skoro uništila. Procenjuje se da je u pitanju najveći protest u znak podrške pravima Maora, a značajan je jer na ulice nisu izašli samo pripadnici te etničke grupe, već i brojni građani koji su želeli da izraze solidarnost sa njima. Među njima je bio i gradonačelnik Wellingtona. Okupljenima se nakon protestne šetnje obratila 22-godišnja poslanica koja je prošle sedmice započela haku u novozelandskom parlamentu i naravno dobila je ovacije. Nikada nećemo dozvoliti da iko petlja sa našim pravima i našim suverenitetom kao autohtonog naroda u ovoj zemlji. Mi smo kreatori kraljeva, mi smo suvereni narod ove zemlje i svet gleda u nas, ne zbog sistema, ne zbog pravila, već zato što smo mi haka. Predlog zakona koji je izazvao burne reakcije širom sveta je veoma nepopularan i malo je verovatno da će postati zakon. Ali protivljenje je eksplodiralo, a demonstranti kažu da to ukazuje i na sve veću svest o neispunjenim obećanjima iz Vaitangijevog sporazuma. Autor spornog zakona David Seymour nakratko izašao ispred zgrade parlamenta iako nije bio među poslanicima koji su pozvani da govore. Ispraćen je salvama zvižduka. Kritičari zakona kažu da bi on doveo do ustavnog preokreta, razvodnjavanja prava starosedelaca, a da je sam predlog izazvao retoriku podela o Maorima, koji su i dalje u nepovoljnom položaju po skoro svim društvenim i ekonomskim pokazateljima, uprkos pokušajima sudova i zakonodavaca poslednjih decenija da isprave nejednakosti prouzrokovane velikim kršenjem dogovora koji je postignut između Maora i Britanske krune pre 184 godine. O uzrocima i posledicama poteza svetskih lidera pričat ćemo i sutra, ali i o nekim lepšim stranama sveta. Gledajte Insider.